Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu, dobar vam dan. Danas je 8.9.2024. godine i dan kada slavimo rođendan našoj majci Mariji. Prije svega, draga majko, sretan ti rođendan. A sada ću vam reći kako je postavljen Gospin kip na brdu ukazanja. Gospin kip na brdu ukazanja postavljen je na današnji dan 2001. godine povodom 20. obljetnice Gospinih ukazanja u Bijakovićima i Međugorju. Kip su iznijeli i postavili stanovnici Bijakovića, a kip su kupili hodočasnici iz Koreje. Mještani u dogovoru sa svećenicima i župe Međugorje su se odlučili na postavljanje Gospinog kipa na brdu ukazanja kako bi se zahvalili Gospi za 20 godina milosti i ljubavi što je izabrala župu Međugorje kao mjesto svojih ukazanja. Gospin kip izrađen je prema modelu istoga onoga koji se nalazi ispred župne crkve Svetoga Jakova u Međugorju. Model je izradio talijanski hodočasnik Dina Felicija. A sada ćemo izmoliti i neku od molitava našoj majci Mariji za sretan rođendan i za svu zahvalnost i sve milosti koje nam je u životu dala, izmolila. Pod obranu se tvoju utječemo, sveta Bogorodice, ne odbi nam molbe u potrebama našim, nego nas od svih pogibelji izbavi, vazda, djevice slavna i blagoslovljena, gospođo naša, posrednice naša, zagovornice naša. Sa svojim nas sinom pomiri, svojemu nas sinu preporuči, svojemu nas sinu izruči. Spomeni se, o predobrostiva djevice Mario, kako se još nikada nije čulo da si ti ikoga zapustila, koji se k tebi u zaštitu utekao, tvoju pomoć zatražio i tvoj zagovor zaprosio. Tim pouzdanjem obodren utječem se ja tebi, djevice djevica, k tebi majko dolazim, pred tobom evo stojim, ja grešnik i uzdišem. Nemoj majko, riječi Božje prezreti mojih riječi, nego ih milostivo poslušaj i usliši. Amen. O gospođo moja, o majko moja, tebi se sasvim prikazujem, pa da ti se pokažem odanim, posvećujem ti danas oči svoje, uši svoje, usta svoja, srce svoje, dušu svoju, upravo svega sebe. Kad sam dakle sav tvoj opremila majko, čuvaj me i brani kao stvar i svojinu svoju. Amen. Zdravo, kraljice, majko milosrđa, živote slasti i ufanje naše zdravo. K tebi vapijemo, prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo, tugujući i plačući, u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle, zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Mario. Neka vas sve čuva i štiti naša majka Marija i neka svoj pogled svrne na sve nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Blagoslovljeni ugodan dan s Bogom.